Aleksa Kujundžić učenik je 7. razreda osnovne škole Matko Vuković i dobitnik je bronzanog priznanja u kategoriji Mladi Dabar na međunarodnom takmičenju iz računarske i informatičke pismenosti pod nazivom Dabar. Aleksa kaže da voli informatiku zato što može da je primenjuje u svakodnevnom životu. Za takmičenje se pripremao nekoliko dana. Pa pripremili smo se 2 dana, a 3. dan smo već uradili školsko takmičenje. Kaže mi, jel voliš ti informatiku? Volim. Zašto? Pa zato što je... nije teška i logička je. Ne moram da učim. Naša zemlja je prvi put učestvovala na takmičenju Dabar sa ukupno 6280 učenika iz 77 škola u Srbiji. Od tog broja iz Subotice su učestvovala 152 učenika. U pitanju je online takmičenje na kojem se učenici na zanimljiv i interaktivan način upoznaju sa oblastima računarstva i informatike. Pitanja su tako koncipirana da kod učenika razvijaju veštine rešavanja problema, algoritamski način razmišljanja, logičko rešavanje problema, pravilnu upotrebu informacionih tehnologija i njen uticaj na društvo. Učenici kroz ovo takmičenje saznaju na koji način rešavanje problema može biti zanimljivo i zabavno. Takmičenje se odvija u 4 kategorije koje su vezane za uzrast učenika i razred koji pohađaju. Dabarčić od 5. do 6. razreda osnovne škole, Mladi Dabar za učenike 7. i 8. razreda osnovne škole, Dabar za učenike 1. i 2. razreda srednje škole i Stariji Dabar za 3. i 4. razred srednje škole. Pa, takmičenje Dabar je karakteristično iz razloga što je u pitanju matematička logika zajedno sa informatičkom logikom, generalno neka sveopšta logika i to se stavlja na test po pitanju dece kroz vid ovog takmičenja. Na nivou naše škole učestvovalo su veliki broj odeljenja, od nižih razreda, 4. odeljenja, pa do viših odeljenja, 5., 6. i 7. i 8. odeljenja takođe. To je neki broj oko 160 dece, učesnika. Mogu vam reći da sam vrlo zadovoljan odzivom same dece i kvalitetom i rezultatima koji su pokazali. Znači da njime nivo razmišljanja logičkog mnogo bolje nego što smo mi očekivali iskreno. Takmičenje je prvi put organizovano u Litvaniji 2004. godine, a do sada je organizovano u više od 20 zemalja širom sveta. U Srbiji je prvi put organizovano krajem prošle godine u saradnji sa ACM Slovenija i Univerzitetom u Ljubljani.